Opština Bečej ušla je u završnu fazu pribavljanja odgovarajuće dokumentacije za početak izgradnje kanalizacione mreže i prečistača otpadnih voda u Bečeju, Bačkom Gradištu i Bačkom Petrovom selu, kazao je predsjednik opštine Bečej Dragan Tošić. Početak ovog kapitalnog projekta dodatno su usporile imovinsko-pravne prepreke. Naime, u Bačkom Gradištu planirana je izgradnja mini prečistača, međutim, plac koji je u vlasništvu lokalne samouprave nije na odgovarajućoj udaljenosti, te bi izgradnja na toj površini dodatno povećala troškove ove investicije. Zato je opština Bečej rešila da otkupi parcelu u privatnom vlasništvu, čiju vrednost je poreska uprava procenila na 5 miliona dinara. Plac je veličine oko hektar i po i posjeduje i objekat od 100 metara kvadratnih. Ja mislim nekih 20 dana da ćemo mi već završiti sa vlasnicima ceo taj posao. Mali problem je predstavio, stvari ne tako mali, problem nam je predstavilo to što je prethodna vlasnica preminula, pa su onda se pojavili naslednici, morali smo sačekamo ostavinsku raspravu koja je trajala nekih 3 meseca i to je dovoljno, mogu da kažem, bilo brzo urađeno, ali je zahtevalo neki period koji nismo planirali. Do kraja godine nadam se da će sve kompletno biti rešeno i da ćemo mi već ući u kompletnu proceduru i ispisivanje javne nabavke. Ja sad ovog momenta ne mogu vam tačno reći da li ćemo ove godine raspisati kompletnu javnu nabavku za Bečej, Bačko Petrovo selo i Bačko Gradište. Mislim da će biti samo za Bečej, a naredne godine Bačko Petrovo selo i Bačko Gradište, zbog ovih svih nekih procedura, ali ako svakako nećemo moći da radimo sve u istom momentu, tako da nam nije tako ni bitno da li ćemo sve u istom momentu moći da radimo ili ne, jer za taj neki posao o kojem sam ja pričao, izgradnju kanalizacione mreže i tih prečistača, potrebno je po nekim procenama nekih 12 ekipa koje bi radile na terenu da bi taj posao kompletan bio završen za neke 3 godine. Tošić je dodao da ne postoji dilema oko toga da li će ovaj projekat biti realizovan jer je vlada opredelila sredstva, a da je neophodno napraviti dobar plan koji će podrazumevati da se ne raskopava više ulica odjednom. Otprilike neke 30 miliona eura košta, 30-31 miliona eura košta Bečej, znači kanalizacija u naseljenom mestu Bečej sa rekonstrukcijom, proširenjem ovog postojećeg prečistača. Sa 2 naseljena mesta, Bačko Gradište i Bačko Petrovo selo, to iznosi nekde oko 45 miliona eura. To dolazi do zabune, nekad kažem 30 miliona, 31, nekad kažem 45 miliona. Nama je odobreno da uradimo 90, otprilike 4% pokrivenosti opštine Bečej sa kanalizacionom mrežom. A tih 94% je Petrovo selo, Bačko Gradište i Bečej. To je taj neki iznos koji je odobren i jedina mi je još dilema kako će biti raspisana javna nabavka. Siguran da, u stvari, volio bih da to ne raspisuje opština Bečej, nego da raspiše ministarstvo i mislim da će to tako biti, ali u svakom slučaju pare su tu obezbeđene. Obaveza opštine Bečej je bila da pripremi odgovarajuću projektno-tehničku dokumentaciju, ali i da obezbedi nadzor radova koji bi trebao da bude plaćen iz lokalnog budžeta, te bi taj novac trebalo predvideti u naredne 4 godine, kazao je predsjednik opštine. Ono što meni ostaje da pokušam da se izborim ako bude mogao, to je da i ta sredstva nam obezbedi ministarstvo ekologije ili već neko drugo ministarstvo, zato što je i to je udar na budžet, ozbiljan udar na budžet opštine Bečej, jer kao što znamo, na primjer sa 45 miliona, ako se vratimo koliko će koštiti nadzor, neka je samo 2%, to je ozbiljan novac za te neke 3 ili 4 godine koliko se budu izvodili radovi opštine Bečej. Bitno nam je, naravno, da se izgradi kanalizacija, ali da ne ugrozimo poslovanje opštine Bečej.